Ova krivična djela su izvršena u proteklih 6 mjeseci i policija intenzivno radi na ovim predmetima skoro cijelo ovo vrijeme i nakon opsežnih operativno-taktičkih mjera i radnji, prikupljanja operativnih saznanja, moram reći i blokada terena i zasjeda na terenu, lica su lišena slobode i predana tužilaštvu na dalje postupanje. Radi se o muškim osobama godišta 91. i 86. koji su sa područja općine Sarajevo i u Bihaću se nalaze na privremenom radu.